Nakon oštećenja u poplavama koje su zadesile opštinu Prijepolje 2012. godine, u julu 2017. oštećenja na kockicama su djelimično sanirana. Ispostavilo se da sanacija nije bila dovoljna, pa je javno preduzeće Srbije vode u okviru radova na sanaciji obale utvrde Mileševke odlučilo da u potpunosti rekonstruiše popularne kockice na osnovu plana izgradnje iz 1974. godine. Ovaj posao povjerila je preduzeću Jugokop Podrinje, koje je za podizvođača izabralo preduzeće Beton iz Prijepolja. Vlasnik ove firme, Rodoljub Vukojević, kaže da su uvjeti za gradnju zbog niskog vodostaja Mileševke povoljni, pa očekuje da će radovi na rekonstrukciji ove prelivne građevine, koja je kroz decenije postala simbol Prijepolja, biti završeni najduž za 3 nedjelje. Kao i ranije, bit će postavljeno 13 betonskih blokova na oko 25 metara široke obale utvrde Mileševke, čiji će zvanični zadatak biti umirenje bujice i zaštita od poplava, a nezvanična uloga da pješaci avanturističkog duha, preskačući sa kockice na kockicu, mogu da skrate put prelazeći sa jedne strane obale Mileševke na drugu.